Simbolično nazvane godine uzleta, nove osnove programa prečkolskog vaspitanja i obrazovanja prepoznaju značaj prečkolskog doba u razvijenju sposobnosti za celoživotno učenje, kao što su samopouzdanje, otvorenost, radoznalost, istrajnost, otpornost i kreativnost. Prečkolska ustanova Radost među prvima je počela sa implementacijom ovog programa u svoj obrazovni sistem, Ogledni vrteće Kolibri u Dubravi, koji je danas obješao predsjednik opštine Boban Đurović. Ono što je meni danas bilo veoma interesantno i zadiljujući jeste taj neki novi savremni pristup rada sa decom, koji se zasima na nekoj kreativnosti, na prirodnim materijalima koji su prisutni, od čega se vidi da deca zaista mogu da budu veoma srećna i zadovoljna i da možda time razvijaju svoje, sposobnost u tim ranim uh, ovaj, godinama. Jedna od novina je i ta da se u ovom objektu nalazi prostorija namenjena roditeljima, što je još jedan pozitivan iskorak, jer, kako kaže direktorka Dragana Hadžeristić, cilje da se u obrazovanje i vaspitanje dece uključe svi, od lokalne samouprave preko javnih preduzeća, privrednika do roditelja kvalitetan i predan rad sa decom u predškolskoj ustanovi, lokalna samouprava će i dalje da pomaže, kaže Đurović, jer smatra da su naši najmlađi sugrađani. Oni su faktički neka osnova i baza za razvoj budućeg školstva u banji, budućeg akademskih rađa, nadam se, Vrnačke banje. Naravno, uz to ide i razgovor o samoj infrastrukturi ovog objekta. Kao što vidite, ovaj objekt je potrebno ulagati određene poslove i aktivnosti i ono što smo danas dogovorili i što ćemo najurgentnije raditi jeste uradit ćemo zamenu stolarije gdje ću već danas dati nalog da ovo, se sprema sva neophodna akta sa finanskog i pravnog aspekta da mogu da se ovo, pristupi javnoj nabaci i a, ovo, donošenju odluke o zameni stolarije na ovom objektu. Vidjet ćemo kako će to funkcionalno se izvoditi s obzirom da mora da imamo i aktivnost, ali mislim ćemo to prevazići. Dogovorena je i zamena oluka, kao i oplemenjivanje dvorišta novim spravama i kompletna zamena ograde oko objekta Kolibri. Posetu predsjednika opštine Vrnjačka banja Bobana Đurovića, direktor preškolske ustanove Radosti, je skoristila da dogovori i adaptaciju nekoliko objekata na sjevskom području, kao i proširiti objekat Princeza Katarina, radi se projekat u Piskavcu, da se potpuno odvoji deo vrtića koji bi imao zaseban ulaz i da otvorimo još jednu jaslenu grupu i ovaj objekat Kolibri da proširimo za još dve sobe, opet za još jednu jaslenu, jer ono što smo mi primetili jeste da je najveći broj zahteva upravo za decu jaslenog uzrasta. Zaposleni u prečkolskoj ustanovi radost posjetu predsjednika iskoristili su da se zahvale, zato što je lokalna samouprava u prethodnom periodu imala sluha za potrebe kako zaposlenih, tako i dece koje pohađaju u ustanovu. I moram da vam kažem da je ovo prvi predsjednik opštine, evo ja radim od 1994. godine, prvi predsjednik opštine koji je ikada obišao bilo koji vrtići. Projekat Ministarstva obrazovanja zbog čije implementacije i realizacije je predsjednik opštine danas posetio predškolsku ustanovu Radost, odnosno objekat Kolibri, u kome se najintenzivnije sprovode godine uzleta, je program u kome zajednički učestvuju deca i odrasli u prostoru koji je inspirativan za decu.